Uvažene građanke i građani, činjenica je da su troškovi života u Crnoj Gori drastično porasli. Naša zemlja je trenutno, nažalost, najskuplja za život u regionu, gdje je potrebno čak 1900 eura za normalan život prosječnoj četvoročlanoj porodici. A sve se to dešava u situaciji kad nam je svaki peti građan u riziku siromaštva, a svako treće je dijete. Kad nam 60.000 građana prima minimalnu zaradu, a preko 70.000 penzionera živi sa penzijom u iznosu do 400 eura. Takva situacija zahtijeva hitne mjere, odgovornost i znanje, a ne populizam. Zato smo kao koalicija zajedno predvidjeli između ostalo uvećanje izdvajanja za materijalno obezbeđenje porodice i tuđu njegu i pomoć za 50%, subvencioniranje troškova vrtića u iznosu do 100% za djecu iz porodica u riziku, besplatnu užinu i prevoz za djecu iz socijalno ranjivih kategorija, podršku podstanarima, podršku nezaposlenima sa posebnim dodatkom za nezaposlene samohrane roditelje, podršku hraniteljskim porodicama i naravno podršku našim dragim penzionerkama i penzionerima, gdje smo predvidjeli da se za 20% poveća iznos penzija svima onima koji primaju penzije ispod državnog prosjeka, a za 10% za one sa penzijom iznad državnog prosjeka. Navedene mjere nisu plod neozbiljnog, nerealnog promišljanja, već ozbiljnih analiza, vrlo realnih i utemeljenih činjenica. Zato vjerujem da naša koalicija predstavlja čvrst garant da Crna Gora neće nastaviti stramputicom. Jer što duže idemo krivim putem, sve nam je teže da se vratimo na onaj pravi. Koalicija zajedno i broj 10.